Programi prekogranične saradnje jedan su od ključnih elemenata Evropske unije u politici razvoja dobrosusedskih odnosa. Svrha programa jeste razvoj što šire saradnje Evropske unije i zemalja koje se graniče sa Unijom. Programi prekogranične saradnje finansiraju se iz strukturnih fondova Evropske unije, koji se između ostalog koriste i za pomoć nerazvijenim regionima. Od 2007. godine programi prekogranične saradnje finansiraju se iz fondova IPA, instrumenta za predpristupnu pomoć. IPA nam daje neki generalni okvir, ali neke specifične stvari se dogovaraju bilateralno između dve države ili između više zemalja učesnica, što je još veći izazov. Tako da je to lepota ovih programa, zato što vas uči vas različitosti i onako evropske vrednosti zapravo koje Evropska unija promoviše se tu malom najbolje promovišu. U programima prekogranične saradnje najvažnije je pravilno koristiti novac iz evropskih fondova, a Srbija je uspela da iskoristi čak 97 do 99% sredstava. Evropljani to veoma cene zato što se dešavalo da mnoge zemlje zbog lošeg upravljanja projektima izgube milione evra iz evropskih fondova. We have a different environment, but I'm really astonished by the determination of the people in the administration in Serbia and in the neighboring countries to find a way out of this. I mean, the level of cooperation that we achieved in these past months and years, it's really impressive. Na inicijativu Republike Srbije otvorene su i granice između zemalja Zapadnog Balkana i to je jedan presedan koji do sada nije postojao, da zemlje koje nisu članice Evropske unije sarađuju u prekograničnoj saradnji. Programe prekogranične saradnje u našem okruženju realizuju države koje su ili članice Evropske unije ili se nalaze na putu evropskih integracija. Saradnja na konkretnim projektima korisna je za zemlje koje žele da uđu u Evropu jer im partneri prenose svoja iskustva u evropskim integracijama. Srbija sarađuje sa novim zemljama članicama koje prekograničnu saradnju koriste kako bi smanjile ekonomski jaz koji postoji između novih nerazvijenih i starih visoko razvijenih država. The European Union is based on two important principles. One is the principle of solidarity, and another one is the principle of cohesion. In Serbia, we are using a smaller tool, which are the cross-border cooperation programs, but we must consider it as a sort of gym. We are learning how to use these funds, the structural funds, which in the future will really help to fight these disparities. Do 2009. godine za prekograničnu saradnju Evropska unija je Srbiji odobravala sredstva u iznosu od 1,5 do 2,5 miliona evra za saradnju sa zemljama članicama, po milion za saradnju sa Bosnom i Hrvatskom i za Crnu Goru pola miliona evra. Do kraja 2009. godine realizovano je ukupno 160 projekata. I zapravo smo jako ponosni na to što kroz sprovođenje 160 projekata, pa izračunajte puta minimum 4 čoveka koje radi na projektu, kapacitet za sprovođenje projekata je znatno poboljšan u Republici Srbiji za korišćenje fondova Evropske unije, što se odražava na svaki naredni konkurs. Za projekte prekogranične saradnje mogu da konkurišu isključivo neprofitne institucije. Imaju pravo da konkurišu nevladine organizacije, različita strukovna udruženja, škole, opštine i sportska društva. Za programe prekogranične saradnje raspisuju se konkursi i projekti se realizuju prema pravilima Evropske unije, zato što se radi o novcu iz evropskih fondova. Vi u realizaciji projekata učite da primenjujete pravila Evropske unije. Kako se to primenjuje, znači vi ćete već u narednoj fazi znati kako se to radi. Prvo ste naučili na manjim iznosima novca, ali nikakve razlike nema i kada dobijete 5 i 10 miliona, ista pravila izveštavanja, finansijskog, opisnog, šta ste uradili, kako ste uradili. Kancelarija za prekograničnu saradnju pruža stručnu pomoć svima koji konkurišu za projekte. Organizuju se radionice, seminari i treninzi kako bi se ljudi što bolje pripremili za konkurse, realizaciju programa, ali i nalaženje partnera. Mi smo zaista najmanji u Beogradu. Znači, centralna jedinica je ovde u Beogradu. Imamo 8 lokalnih kancelarija koje su
zapravo 7 koje su u pograničnim regionima. Ljudi u tim kancelarijama su dostupni 24 sata, tako da kažem, svim korisnicima na lokalu. Ne trebamo ljudi da dolaze u Beograd, nego mi dolazimo kod njih. Partneri sa obe strane granice nalaze se tako što ih spajaju zajedničke ideje, ali i zajednički problemi. To je program koji je najznačajniji za građane i najvidljiviji jer se dešava upravo na lokalnom nivou. Značaj im je višestruk. Prvo, sarađujete sa susedima, zemljama članicama Evropske unije. Zajednički programirate, zajednički nalazite partnere, nalazite projekte koji su od interesa jer granica nije prepreka da se problem protegne i na drugu stranu granice pa morate zajednički da ga rešavate. Kako se program prekogranične saradnje Mađarska-Srbija sprovodi još od 2004. godine, iskustva dobijena sprovođenjem ovog programa mogu biti dragocena i za sprovođenje programa prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora. Na konkurs za dostavljanje predloga projekata u okviru programa prekogranične saradnje Srbija-Mađarska prijavio se i uspešno realizovao projekat i Zoo Vrt Palić. Razlozi za početak saradnje sa partnerom iz Mađarske bila su najviše finansijska sredstva koja su pomogla u razvoju ovom parku prirode koji postoji već 60 godina. Projektni tim Zoo Vrta Palić prenosi svoje iskustvo u realizaciji projekata. Konkurisali smo, našli smo prekograničnog partnera, to je bio grad Segedin, sa svojim zoološkim vrtom, odnosno Vadaš parkom Segedin i zajedno sa njima radili smo jedan prekogranični projekat u okviru tada Interreg fondova, danas su to IPA fondovi. Sam projekat vredeo je nekih 195.000 eura i 80% je finansirala, znači, Evropska unija. Zoo Vrt Palić i Zoo Vrt u Segedinu nalaze se na međusobnoj udaljenosti od svega 30 km, što je bila velika prednost prilikom realizacije projekata. Palić je multietnička sredina, tako da ni jezik nije predstavljao problem za komunikaciju. Radnici iz Palića i Segedina išli su u uzajamne posete kako bi vidjeli kako rade njihove kolege sa druge strane granice. Najvažniji deo projekta bila je izgradnja sale za prezentacije. Ta zgrada je sada u funkciji, nije samo, znači, bila u okviru tog projekta, već i dan danas koristimo za bilo kakve potrebe u smislu predavanja, prezentacija, seminara ili bilo čega sličnog. Osim što smo izgradili novi objekat, opremili smo njega i druge objekte, odnosno mi ih zovemo učionice u okviru zoološkog vrta sa savremenom nastavnom opremom. Kao rezultat razmene iskustava počele su da se razmenjuju i životinje. U programu prekogranične saradnje učestvovala su i deca. Ukupno 5000 đaka posetilo je zoo vrtove na Paliću i u Segedinu. I na taj način smo primetili u zadnje 2-3 godine da je više nego utrostručen dolazak stranih gostiju, odnosno gostiju iz Južne Mađarske, ne samo, znači, u zoološki vrt. Naime, deca koja su bila ovde u jednodnevnoj poseti rekli su to svojim roditeljima, rekli su to svojim komšijama, drugoj deci i izazvali su zapravo interesovanje i znatiželju da i oni dođu ovamo. Iskustvo koje stiče Srbija u programima prekogranične saradnje važno je za budućnost. Sa većim približavanjem Evropskoj uniji povećat će se i pomoć iz evropskih fondova, a Srbija će imati odlično iskustvo kako da najbolje iskoristi novac za projekte prekogranične saradnje.